Fala aí, Mala. Fala aí, amigo. Não, tio Ordem. Ocupi bastante papel. Você está se polvilhando? Ovo je čovej! Mogu da se jedem, da je to kormi. Top, laš. Neću ni da jede, ne mora gladovat. Kako si dobra osoba. Šta je? Ako ja neću, gladovat ću. Čemu se spavati? Ne mogu za